povodom obeležavanja 7. augusta dana oslobođenja Bogatića u Drugom svjetskom ratu, predstavnici opštinskog odbora Subnora Bogatić položili su vence kraj spomenika borcima oslobodilačkih ratova. Vence su položili i predsjednik opštine Bogatić Nenad Beserovac, zamenik predsjednika Republičkog odbora Subnora general Vidosav Kovačević, načelnik Mačvanskog upravnog okruga Dragoslav Milanović, predstavnici Subnora Šapca i Martinaca, kao i gradskog odbora SPS Šabac. Miroljub Josipović za naš portal je izjavio: na današnji dan 7. augusta pre 77 godina izvedena je prva oružana akcija Mačvanskog partizanskog odreda. Bogatić je tako postao prvo oslobođeno sredsko mesto u porobljenoj Evropi.